Тук ба старт! Ей, Стефане! А што са почеток да ме нервираш? Buđav si, sine! Ja sam buđav, tata! Stefane! Majko ti jebe, ej, što nisi pao? Jooo, kako sam pao? Kako sam uspio da padnem, a išao mi... Preturi se jebote, moj milisav da te jebo. Esi polomio sto? Mrš u pičku materinu i ti sto. Šta ja sto? Ti drke. Ijao, sam go vatio, molim te reci mi bože! Esam go vatio? Ah. Jaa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 a
treniran! Treniran, nisi treniran, oče, nisi treniran. A ja znaš šta si? Šta sam? Vrlo opušten i izgubio si. E, hvala ti sine, a love ti veraj. E, znate ono, kuvate sa Čaletom! E, to će pravimo. Znači, pravimo novu epizodu. Nova epizoda, nova, nije stara, nova, nova. Nije ovo emisija, mikrofon je vaš. Aaaa, nekoga gurno. Jesam ga dovatio, jesam ga dovatio, bože, molim te, reci mi, dozvoli mi da imam to! Respavnuj se, jebote, mami, nisam! E, oče, si pukao? Nisam. Nemo a kako dva kruga ima, jeli? Sam te izlomio! Čekaj, majke, ti to si uradio sam. Što valim? Opasan sam, aaa! Jesi, jesi, brate, ispao sad onako picka, onako ne veca. To ću da bude picka! Pote, život, čovjek voli kad je pička. To pička da budem! Jel je kuna, jel ti je kuna u blizini? A? Jel ti je kuna u blizini? Bacio si mi bombu taman pred cilj. Jesi puko? Ja sam puko, mamicu ti jebem! Ej, jebeš mi mate. Au, ja sam puko, Stepane, si... Jel ti je kuna u blizini? Nije u blizini, bacio je tata! Bacio sam krunu, AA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 
Požare! Jao, vine! Jao, odakle ova kruna? Ne, ne moja. Ne, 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 bude potpuno. Brži! Ova kruna, evo. Ne, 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 ja moju mećem na mozak. Jesi govnar, taj brak. Pis! Pis? I vidimo se u drugu trku. Hehehehe! Oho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 h
vratio sam se, dečki! Da si bila moja ljubavi, nisu te mogli da te ostave tako lepu. Zašto nisam uzo turbo start? Ode tata, sine! Ode tata, ooo! Druri je botama milica! Žurio si! Aaaa ne! Je pičko jedna! Gdje si krenuo sarmu nisi jeo! Šta bre nisam jeo, probao sam. Sad će da probaš nešto osim sarme. Da bog da. Da bog da, da bog da, da bog da. Šta je ovo sunce kako ide? Pao sam. Uspio si. Ode! Baće si mi bobu, jebo te pičko! Ode tato! Odemo skroz kukuruz! Gaj baš, gaj šta bombe stavio, gaj pička jedna. Ode tato! Znaš kad će prođeš ovo, Stefane? Kad? Kad prne moj milisom! Stefane sine! Šta kažete, a? Bez jedne ruke vozim, a? Reko, i od dva kruga, jebo sam ti mater za ovo. Pa znam ja. E, za ovo će tjebe mater baš. Yes. Yes, yes, baby! Yes, baby, baby. Yes, yes, kur moj! Ajde, sad će... Žurio sam! Stižem te, pičko, pobeđujem ovu trku. Hoćeš, hoćeš. Misliš da neću? Ovo će pobediš, evo ne bio ja Saša! Aaaa! Ispade mi kruna sunce, tije. Respanuj se, respanuj te na grobi, da te respanuj. Komitet suicide, hahahaha! Ajde!
jebo ti govno, što bacaš bombe, bre, pičko! Bombe, mamicu, ti jebem da zginem! Znaš šta bombe stavila? Pa kako misliš? Evo ga, govnar! Evo ga! Ispade mi mozak o kruna! E, si je osetio? Nema veze, vozim bez krune! Moram, žurio sam! Pukni opet! Dobro, pičko! E, za ovo će ti jebe mater. Ne! Žurio! Jedi, bre, govna! Ode tata! Ode tata! Ej! Penti sranje! Toliko sam bio blizu, kako ovo nisam uspeo? Nešto se zapušilo. Ne, izađu kola! Pa što mi to radiš? Uđu kola, jebote moj otac! Ćao, jeboti sranje! I joj, spala mi daska, Stefane! Ode sto, ljubica tata! Jaaaj, spala je! Jedna je otišla, idemo dalje! A što ne mogu da uspem ovo govno? Mrš u pičku materinu! Jebem ti sranje! I reko neko cvinj! Jebote prvi je! Ajde molim te, nemoj DRF! E ljudi, žulio sam! Vozi! Vrlo predstavno upušteno, jebao sam u kevu. Nema zavadnice kod mene. Ajde 15 sekundi, ajde brate. Evo, sad će da prođe on. Evo ga. DESE! OŠE! Hvala. Novo tako za danas. E, ovo je moja i Božija! Moja i Žurjas. O, mamicu, ti jebem u pičku ja. Jebeš mi mater. Ti pokažem pravac! Jebeš mi mater. Ode tata, ej! Jup ti posi me! Jeste, otišao, otišao. Jebem li ti, mamu, pičku, uložu si. Otišao, pička, otišao, otišao. Uzo si bombe, ej, buđavko! Buđavko. Smrljivko! Ajde, beži ženo tamo kurac. Pa ti samo sa te bombe znaš da radiš! Pa nije, ne znam samo sa bombe, znam i sa bombe! Opa, evo ti jedna bomba. Čekaj, te zabasim da radiš ko meno firmu! Aj, mamu, ti jebem! Ubio sam te. E, ovo će ti bude poslednji put. Brate, koji sam ja kralj? Kako si me sad ubio, bre? Brate, pukao sam bombe iz zezanja unazad, jebote, i pogodim te. Ovo je bila dominacija čista sa moje strane. Žuri, jebote, moj milisam, žuri! Sa tvoje strane već nemamo ništa da vidimo. Ja ovde pravim energiju. Praviš jaja na labudova. I jaja, sasvim moguće. Praviš ti energiju, skuca. Okreći se, jebem i ti majku! Gde sam ja ovo, momci? Dečki, gde sam ja ovo? A, okrećeš se, e sad će ti jebe mater. Okrećem se da bog da okrećem se. NEMA NIŠTA TI TO NE POMAŽE! Okrećem se da bog da okrećem se. Stiže tata, ej! Stiži, stiži. I druga pička! Došao sam, mamicu, ti jebem! Došao sam! Kaže, došao sam je. Došao sam, stigo sam! Žurio sam i prvi će budem! Si stigao? Ja se. Ja samo kažem. JAAAAAAAL! Ej, pa ja sam glup što ne bacam, ej, majmune! Aj još jednu pukri. Eee, Stefane, sine, ljubite tata. Ako, baci tati! Neka pogine tata! Ne, tako! Ušto mi drago! E ti drago! Juuuu! Evo voliš da pucaš ovako? Neverovatno! Evo voliš, je ti lijepo u duši. Ma ne možeš ti da zamisliš koliko mi lijepo. E ti lijepo u duši. Uuu, duši mi jebo sam ti majku kako mi u duši. Evo, zato što ti toliko lijepo, još jednu sam ti stavio. Ej, znaš kako tati u duši? E, još jednu sam ti stavio. Jebaću ti mamu, ću ti pokažem kako mi u duši. E ti lijepo u duši. Uuu, to je nevjerovatno. Ej. Dva. Ej! Jedan. Ode mikrofon. Stefane! Ej! Jedan. Ode mikrofon. Ode mikrofon. E, se čuvamo, 1-2, 1-2. Spao mi mikrofon iz vloga! Odakle? Iz salka! Ne seri. Jeste, ušao je. Ja kako sam udario ovom riptu. Ljudi, monitor stoji na mesto, sve stoji, samo izleteo ovaj. Nema veze, ide tata dalje. E, veze, ako izgubim, šta ima veze? Vidi! Jebe mi ti mater, da ti jebe mater! Da si živ? Da ti jebe mater! Ne smijem da udaram, će mi izleti mikrofon iz ovoga! Pa dobro, nemoj ti da udaraš. Pa šta da radim onda? Pa vozi se.
Znaš kako kaže? Nema šanse da prođemo ovo. Jebali smo ga. Respavnuj se, respavnuj te anđeli da te respavnuj, respavnuj se. Da te respavnuj. Smej se pičko, smej se. ANE! Da. Jao, idu da... će polomim ruku, jebem! Da! Eksplodira jebate moj otac! Aj sad ga cepaj. Sad do daske ga vozi. Utrne mi jaje baš. Će izginem da bog da. Ajde krunu malo metni, ajde metni malo. Evo će metem, trne mi noga baš. Kakav je osjećaj? Osjećaj je varendon. Evo ti lepo. Eto! To je to! Šta ima da kažem, nema ništa. E ti lepo u duši. Lepo mi, strašno, znaš kako je. Ej, meni mnogo drago što je tako. Veliki pozdrav, hvala vam što ste gledali. Ja sam se prozivio sve, vidite kakav mi glava sija. Veliki pozdrav, ja kažem. Lepše mi sija glava nego moja budućnost. Veliki pozdrav, želim.